Srednja poljoprivredna škola sutra u svojoj sportskoj hali i okolini organizuje otvoreni dan. Članovi pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke 26. aprila gostuju u Bačkoj Topoli sa predstavom Malograđanska svadba. Tretman sa zemlje protiv krpelja metodom hladnog zamagljivanja na teritoriji opštine Bačka Topola izvršit će se od 25. do 30. aprila. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana, u sredu i četvrtak će biti pretežno sunčano i toplo. Pratite dnevnik za 25. april. Savez penzionera Vojvodine pokrenuo je pred Ustavnim sudom inicijativu za pokretanje postupka za ocenu ustavnosti i zakonitosti zakona o privremenom utvrđivanju načina isplate penzija, zakona o budžetskom sistemu i zakona o izmenama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Informaciju o ovim aktivnostima članovima Skupštine opštinskog udruženja penzionera 18. aprila je preneo predsjednik ovog saveza Milan Nenadić. Potpredsjednik Saveza i predsjednik Udruženja penzionera naše opštine Dragutin Lekić, gostujući u našem programu, izrazio je optimizam da će zahtevi koje je Skupština vojvođanskih penzionera, zastupajući interes 155.000 članova, usvojila krajem minule godine, ovoga puta biti rešen pozitivno. U nastavku dnevnika tema iz oblasti poljoprivrede. Sagovornica koleginice Snežane Radovanović-Petrović je Iren Šlingar, predsjednica Udruženja poljoprivrednika Bačka Topola. Razloga za naš susret je više. Naime, poljoprivredni proizvođači bi trebali što pre da predaju zahteve za određene subvencije kako ne bi zakasnili, a tu su i drugi podsticaji za koje treba pripremiti sve ono što je neophodno kako bi se pomoć države obezbedila na vreme. Gospođo Šlingar, dobar dan pre svega. Dobar dan. Šta prvo i osnovno treba da kažemo proizvođačima? Pa svake godine isto tako počinjemo od prilike da i u 2017. godini nastupili se razne promjene u poljoprivredi i proizvođači to moraju da uzimaju u obzir. Prvo ono što je interesantno, to što više puta smo čuli, da ne treba ono klasična obnova gazdinstva što je do sada svakom početkom godine to smo uradili. E sad ovoj godini to nema, jer tako su rekli da svi oni gazdinstvo koje je bilo aktivan 30. septembra 2016. godini, oni svi su aktivni i dalje i može već da traži i aktivni status, znači to nema problema. Međutim, tu je došlo neke drugi probleme jer svi su rekli dobro, ne treba obnoviti gazdinstvo i doći će i ono 4.000 dinara po hektaru, što je prošle godine nažalost smanjeno, je ove godine ostalo istom nivou. Međutim, sad voljela bi da naglasim da ono subvencija po hektarima, ono 2000 dinara što ne treba nikakav račun, nažalost ne dođe automatski na račun, treba da predamo zahtev. I to je problem što ja prelistala sam svoje papirologije i gledala sam da jako puno manjih proizvođača, da tako kažem, koji ima više malih hektara, oni nisu tražili te pare. A ja mislim da svakome dobro bi bilo, dobro bi došlo i zato voljela bi da naglasim da do 28. aprila može samo da se preda taj zahtev. Gde treba da se obrate proizvođači? Gde mogu? Može u trezoru ili kod nas ili na selu, ako neko selu živi, a ima isto takva kancelarija u mesnim kancelarijama, može i tamo da se traži, znaju već oni ko to rade u njihovoj mesnoj kancelariji. Da li, rekli ste, ništa ne treba, znači da se donese od računa? Eventualno setveni plan, jer po setvenom planu po hektaru tražimo i tamo moramo da upišemo šta je sijano u toj parceli. To nam je veliki pomoć. A drugi deo, taj 2000 dinara, to će doći kroz toga da ćemo moramo račune da priložimo uz zahtev i to 200 kg po hektaru. Govorimo o mineralnim đubrivima. U mineralnim đubrivima jeste. I to od 3. maja krenemo sa tim i do 30. septembra. Tu ima veći period, a za ove bez računa to je dosta kratak, znači svega 2 mjeseca ima i zato malo nezgodno što je već tu je pri kraju. Ono što smo sad krenuli još da radimo za stočare,
znači sve te tov junadi, tov svinja i tako dalje, znači koje su predali u, za, prodali su za klanice, to već može se tražiti subvencije, znači možemo da papirologiju da pripremimo i da šaljemo za agrarno plaćanje. I sad je krenuo i pčelarima, oni dobijaju po košnicu sa 720 dinara i krenuli smo i sa tom zahtevi šaljemo već sad dole za ministarstvo i to do 30. maja može i, mora i to da ovaj predaju. Toliko bi još rekla da do 30. septembra može razne promjene da se napravi u gazdinstvu. U slučaju da ima promjena. Ako ima promjena, jeste. Jer ponovo će biti tako da ono što smo 30. septembra imamo na stanju, to će biti kao osnov za posticaj za iduću godinu. Znači te subvencije što ćemo dobiti, to oni gledaju šta smo imali tada prijavljeno. Ako treba obnoviti ovaj ugovore, dodavati još parcele ili neke promjene ne napraviti. Ili se stočni fond menjao ili bilo šta u voćarstvu? Pa stočarima ovaj, obavezno rekla bi da ako povećali su stočni fond, obavezno da prijave, jer ako na primjer traže za 70 svinje subvenciju, a on ima samo prijavljeno 50, on neće dobiti za to 20 komada, jer faktični oni to ne vide. Znači to ipak treba ažurno stalno pratiti. Imajući u vidu delikatnu i složenu delatnost kojom se bave stručni radnici Centra za socijalni rad u Bačkoj Topoli i u 2016. godini nastavili su edukaciju u okviru akreditovanih programa Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Njima su obuhvaćene obuke o trgovini ljudima, srodničkom hraniteljstvu, prevladavanju profesionalnog stresa, prevenciji sindroma sagorevanja kod profesionalaca, ulozi i značaju radne terapije, vezi između nasilja prema ženama i zlostavljanja dece. Stručni radnici su također tokom prošle godine prisustvovali Balkanskom forumu socijalne zaštite u Vrnjačkoj Banji i na Zlataru. Uz podršku saradnica Autonomnog ženskog centra organizovane su 4 konferencije slučaja nasilja u porodici. Posle obuke svi oni su stekli osnovnu licencu za obavljanje stručnih poslova u oblasti socijalne zaštite, a posle pohađanja bazičnog kursa za rad sa žrtvama nasilja, svoja znanja i veštine primenjuju u svakodnevnom radu porodičnog savjetovališta Bačkotopolskog centra. Srednja poljoprivredna škola sutra u sportskoj hali organizuje otvoreni dan. Na manifestaciji koja posetioce očekuje od 10 časova ponudu mesta za upis u novoj školskoj godini malim maturantima prezentovaće 3 bačkotopolske srednje škole kao i obrazovne ustanove iz okolnih opština. Detalje o otvorenom danu i pratećim sadržajima za naš program iznosi direktor škole domaćina Tibor Tot. Kao i svake godine unazad i ove godine, da kažem, organizovat ćemo taj otvoreni dan. Uvijek smo pokušali nekako da približimo taj dan, dan planeti Zemlje, što je 22. ali sad je to baš spada na subotu, pa ima i nekih drugih tu dešavanja, tako da smo to uspjeli nekako na 26. april da organizujemo, znači to je sreda i to negde od 10 po 11 pa do 1 sat će biti taj otvoreni dan kod naše škole, kod poljoprivredne škole, gdje će osim bačko-topolskih srednjih škola biti prisutne i još nekoliko škola sa teritorije Subotice i Ade, odnosno Semte. Znači, ima tu, da kažem, otprilike ukupno nekih 8 ili 9 škola će biti prisutne. To je pravi način da učenici vide ono što ih očekuje, što je veoma važno da steknu uvid u kvalitet, da kažem, i teoretske, ali i praktične nastave koja može da se realizuje u ovim školama. Vaša škola je poznata i po tome što upravo toga dana i povodom Dana planete Zemlje, ali već i kao deo tradicije i negujući ono što će u buduće čini se biti jako važno, to je praksa, organizuje dodatne sadržaje tog dana. Šta se planira? Da, oni koji su već bili na tim otvorenim danima već uglavnom znaju da se tu dešavaju dosta stvari. Neke smo već i otpočeli, znači raspisali smo konkurs literarni likovni za te
osnovnoškolske uzraste, jel, od prvog do osmog razreda i za predškolske ustanove. A sami događaji prilikom otvorenog dana će biti dosta tih događaja, da počnemo od takmičenja vožnje traktora, onda raspoznavanje semena, aranžiranje cveća, onda ove godine, što je novina, do sada su učenici samo probavali tamo te, da kažem, prehrambene proizvode, a sad će imati mogućnosti da prave, znači, na primjer, takmičenje u pravljenju pjeskavica, palačinki i tako dalje, koje će biti posle ocenjivane i ono i takmičenje posle mogu i da pojedu, jel, ono što budu napravili. Samo da napomenem, još škole će biti obveštene, znači one škole koje su na teritoriji Bačke Topole, opštine Bačka Topola će biti organizovan prevoz, to će da budu obavešteni i đaci i nastavnici, odnosno direktori škola, mogućnostima, jel, odnosno satnici prevoza. Dovešćemo učenike na licu mjesta i do 1, odnosno do 13 časa ćemo i isto tako i vratiti svakoga odakle smo ga i povezli. Tako da, to je obezbedjeno. E sad, za ove ostale, da kažem, opštine, nažalost ne možemo to obezbediti, eventualno još ako ima potrebe opštine Mali Iđoš, imamo jedan kombi, pa nekih 7-8 učenika možemo povesti, ali svakoga u svakom slučaju srdačno očekujemo, kako učenika, tako i roditelje ili bilo koga ko naiđe do. Hemija kroz igru naziv je eksperimentalne radionice spretnosti koja će biti održana 6. maja u Bačkotopolskoj zavičajnoj kući. Sa mališanima uzrasta od 5 do 7 godina radit će se od 9 do 11 sati, a sa decom starosti od 8 do 10 godina u terminu od 11.30 do 13.30. Prijave za učešće obavljaju se lično u Domu kulture ili putem telefona 713 515. Broj mesta je ograničen. Za 26. april u Udruženju penzionera najavljuju svečanost na kojoj će biti uručena priznanja učesnicima Mirka iz naše sredine. Svečanost će biti održana u prostorijama Udruženja Glavna 58 u gradu sa početkom u 14:30. Članovi pozorišta Stevan Sremac iz Crvenke 26. aprila gostuju u Bačkoj Topoli sa predstavom Malograđanska svadba u režiji prvaka drame Srpskog narodnog pozorišta Radoja Čupića. Predstava je na festivalu najboljih regionalnih pozorišta Srbije. Zlatna kulisa u Kragujevcu osvojila čak 5 nagrada, među kojima i nagradu za najbolju predstavu po oceni publike. U Bačkotopolskom domu kulture ova predstava na repertuaru je 26. aprila sa početkom u 20:00. Ulaznica košta 200 dinara, a rezervacije se još uvijek mogu izvršiti putem telefona 713 515. Tretman sa zemlje protiv krpelja metodom hladnog zamagljivanja na teritoriji opštine Bačka Topola izvršit će se od 25. do 30. aprila sa početkom u 10:00, obaveštavaju iz novosadske firme Delko. Tretiranje protiv krpelja obavit će se u Bačkoj Topoli, Zobnatici, Karađorđevu, Malom Beogradu, Bačkom Sokolcu, Tomislavcima, Krivaji, Gornjoj Rogatici, Staroj Moravici, Pačiru, Panoniji, Novom Orahovu, Pobedi, Njegoševu, Svetićevu, Kavilu, Bajši, Bogarošu i Gunarošu. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele, te košnice neophodno udaljiti najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. U periodu od 10. do 17. aprila na teritoriji policijske uprave u Subotici dogodilo se 6 saobraćajnih nezgoda. U 4 saobraćajne nezgode 4 osobe su lakše povređene, dok je u 2 saobraćajne nezgode pričinjena materijalna šteta. U navedenom periodu policija je podnela 75 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka, izdato je 386 prekršajnih naloga i iz saobraćaja su isključena 4 vozača. U toku protekle nedelje pripadnici odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 15 intervencija.
Utakmicama 23. kola Srpske lige Vojvodina, igrana u subotu na gradskom stadionu između TSC-a i ekipe Omladinca iz Novih Banovaca, završena je rezultatom 1-1. Na tabeli TSC je peti sa 33 boda, a u narednom kolu gost je Radničkog u Sremskoj Mitrovici. U 26. posljednjem kolu prvenstva Prve Srpske lige Sever za košarkaše ekipa Topole savladana je od Kulskog Hajduka pred svojom publikom rezultatom 71-73. Sa 36 bodova Topola je i ovu sezonu završila na sredini tabele na 10. mestu. Titula prvaka pripala je Akademiku iz Srbobrana, drugi je Dunav iz Apatina, a treća ekipa Sveti Đorđe iz Žitišta. Prema prognozi vremena za narednih 7 dana u sredu i četvrtak će biti pretežno sunčano i toplo. U četvrtak uveče i noću na severozapadu pljuskovi i grmljavina. U petak i subotu pretežno oblačno i hladnije, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Od nedelje malo toplije uz retku pojavu poslepodnevnih kratkotrajnih pljuskova. Poštovani gledaoci, pratili ste Dnevnik Ekspres channela. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala na pažnji.